gledat ću tvoj sjajni sen na talasima i stope na pesku s jutrom na vrhuncu. Kao prvog neistobudno među svima, ja te pevam kao himnu zemlje suncu. Ti si iskra moga mača pobednoga, 100 muzičkih vrela što bruje i plave, pogled koji hoće da sagleda Boga, pehar iz kog pijem strasno piće slave. Žari. I kao da svemu ti beše poreklo, sunce što mi otkri mesto sviju stvari. Sve vode postaše za odsev tvog stasa, prostor da imadneš dušu začuđenu, mir tamnih dolina za eho tvog glasa. Sunce da na svetu baciš svoju senu, ti si kao lađa sa krupnim jedrilima što nosi poneblja drugih kopna. O, ti, što se neumitna javi među nama, da daš svoj dah zemlji i svoj glas zemlji.